U povodu dana kada je obnovljena državnost Bosne i Hercegovine 25. novembra 1943. godine u Mrkonjić gradu na prvom zasjedanju Zavnobiha, Forum bošnjačkih intelektualaca održao je javnu tribinu na kojoj se govorilo o značaju ovog događaja za opstanak naše zemlje. Najprije su objašnjene historijske okolnosti koje su dovele do zasjedanja i odluka Zavnobiha. Oporavljajući se od rana na Sutjesci, Josip Broz Tito je tada dao ideju tu našim prvacima, Avdi Humu, Pašagi Mandžiću, Čolakoviću i tako dalje, da jednostavno se ide sa Zavnobihom. Oni su to jedva dočekali. I nije bilo raspoloženje u Titovom najužem vrhu. Sreten Žujević Crni, koji je bio možda prvi čovjek u Srbiji, poslije zaglavio oko Informbirova, on je bio izričito protiv. Možda Pijade je bio protiv. Njegov najbliži saradnik, Tito, možda treći saradnik je bio Milovan Đilas, je bio izričito protiv. I onda se oko toga, ali već su naši, svi, i Bošnjaci, i Hrvati, i Srbi, već su bili u Bosni, zato Bosna da bude federalna jedinica. Jer su oni raspredali kome da pripadne, da li Srbiji, da li da pripadne Hrvatskoj, i stalo se na ovome. I onda je rečeno na kraju kako Tito i Kardelj odluče. Kardelj se saglasio, a nisu ni znali neki da je to Titova bila ideja. I Tito je rekao normalno i krenulo se. Iako su u manjem bosansko-hercegovačkom entitetu negiranja značaja 25. novembra konstantna, na tribini je ukazano na zakonsku neutemeljenost takvih stavova. Današnji dan bi trebao da se slavi na cijelom prostoru Bosne i Hercegovine. Zato što je 28. februara parlament Bosne i Hercegovine, Republike Bosne i Hercegovine, ovaj dan označio kao danom državnosti. Ukazom je to proglasilo predsjedništvo 6. marta te 95. godine. E sada, u Dejtonskom ustavu piše u prelaznim odredbama svi zakoni, podzakonski akti i drugi propisi koji nisu u suprotnosti izričitoj, znači izričitoj suprotnosti sa ovim ustavom, ostaju na snazi sve dok ne budu bili promijenjeni drugim aktima koji će to regulisati. Što znači da je taj akt slovom Daytona na snazi. Mi zaista krajnje je vrijeme da počnemo da se borimo za ono na što imamo pravo. Bosna i Hercegovina nije nastala u Daytonu. Da se ne računa historija Bosne i Hercegovine od Daytona, nego da je ona mnogo starija i da će ona preživjeti i ove današnje nevjerne tome i one negatore, jer Bosna i Hercegovina je dio nas, a mi smo dio Bosne i Hercegovine. I mi imamo privilegiju da predstavljamo Bosnu i Hercegovinu, da joj pružimo sve, da stane čvrsto na svoje noge. Kako je Bosna i Hercegovina postojala i prije 25. novembra 1943. godine, učesnici ovog skupa kao i dobar dio javnosti saglasni su da je adekvatni opis ovog historijskog događaja od prije 72 godine, obnova državnosti.